Direktor Direkcije za financije Brčko distrikta Mato Lučić sastao se danas u Brčkom sa predstavnicima Svjetske banke, sa kojima je razgovarao o implementaciji 5 miliona dolara namijenjenih Brčko distriktu u okviru kredita Svjetske banke od 100 miliona dolara za projekat hitnog oporavka od poplava u Bosni i Hercegovini. Lučić je objasnio da su sredstva već operativna i da su u skladu sa zahtjevima kreditora 2 miliona namijenjena otklanjanju štete u domaćinstvima, a 3 miliona oporavku infrastrukture i privrede. Komentarišući jučerašnju donatorsku konferenciju u Briselu, na kojoj je prikupljeno 809 miliona evra pomoći za Bosnu i Hercegovinu, Lučić je izrazio zadovoljstvo iznosom prikupljenih sredstava. Prema nezvaničnim procjenama, oko 30 miliona donatorskih sredstava moglo bi da bude usmjereno Brčko distriktu. Ja sam mislio da otprilike pola od toga bili bi zadovoljni, ovo mislim da su svi prezadovoljni i mi ćemo participirati jednim dobrim dijelom u tome i mislim da ćemo moći odgovoriti na sve ovo što je se desilo ovim nekakvim poplavama i klizištima. Dakle, to je to otprilike.